Gradska opština Crveni krst tradicionalno organizuje svečanu manifestaciju proslavljanja najvećeg hrišćanskog praznika Uskrsa. U selu Vrtište u porti crkve Svetih Petra i Pavla nakon jutarnje uskršnje liturgije uz prisustvo rukovodstva opštine Crveni krst i velikog broja posetilaca, roditelja sa malom decom, kao i onih malo starijih osnovnoškolskog uzrasta, održan je bogat kulturno-umetnički program. Rukovodstvo gradske opštine Crveni krst danas zajedno sa našim meštanima sela Vrtišta proslavljamo ovaj najveći hrišćanski praznik Uskrs. Proslavu smo tako organizovali da će tu biti folklora, muzike, pesme, a gradska opština Crveni krst je pripremila preko 400 poklona našim sugrađanima, a najviše našim školarcima, našoj deci. Ispred rukovodstva gradske opštine Crveni krst i u svoje ime želim našim sugrađanima mir, želim im blagostanje i srećne dane i zdravlje. Hristos vaskrese! Prema rečima predsednika opštine Milutinovića, ova manifestacija znak je čuvanja tradicije koja se pre svega odnosi na decu i mlade, kao i to da su mir, hrišćanske i porodične vrednosti na prvom mestu. Na ovom skupu opština Crveni krst najmlađima je podelila uskršnja farbana kao i čokoladna jaja i slatkiše. Pripremljeno je više od 400 poklona za decu i mlade.